Prva i najvažnija tačka na 86. sednici Gradskog veća grada Čačka bio je završni račun budžeta grada za proteklu godinu, za koji u septembru rađen rebalans, a prošle godine je nešto više od 590 miliona dinara direktno iz budžeta Republike Srbije napunilo gradsku kasu. Naravno, dosta prihoda bilo je i na lokalnom nivou. 85% izvršenje prihodovne strane, 83% rashodovne strane, 1.400.000.000 od poreza na zarade, što jeste najveći prihod, 395 miliona dinara od poreza na imovinu. Odlično smo projektovali porez na imovinu, ne povećavajući stope, već obuhvat korisnika. Ove godine nadamo se i većem prihodu od tih pozicija, takođe i od taksi, komunalnih taksi. Pozitivno je ocenjen i izveštaj Centra za socijalni rad, koji pokazuje da je u prošloj godini bilo 6% manje korisnika. Ali je bitna i činjenica da je zaključno sa decembrom prošle godine broj nezaposlenih na spisku Nacionalne službe za zapošljavanje čačanske filijale bio 7.222 osobe. Pozitivno su ocenjeni izveštaj javno-komunalnih preduzeća grada Čačka. Kvartalni izveštaj javnih preduzeća, 7 naših lokalnih javnih preduzeća i 2 regionalna Duboko i Arilje, takođe potvrđuju da se javna preduzeća razvijaju i da uplaćuju dobit, makar 50% dobiti u budžet grada Čačka, u ovom slučaju ovih 7 javnih preduzeća čiji osnivač grad Čačka. Gradonačelnik je zaključio da se ne vidi sve u budžetu, a to su milijarde dinara koje su investirane od Republike Srbije, uglavnom u infrastrukturu grada, preko javnih republičkih preduzeća kao što su Putevi Srbije, Srbija vode, Srbija gas i Elektroprivreda Srbije.